Janke gubi loptu, ali to je Stojković. Janković na napadu. Traži loptu Četković. Kamačo skače. Sančić. Mitchell. Mitchell, standardni reprezentativac Španije. Valdano. Izgubio je loptu Valdano. Đurovski prema Četkoviću. I bio samo Sergio, koji nije baš tako spretno intervenisao. Prvi kvadrat u kvadratu je nešto. Čini da je 15 minuta. Gallego, Sanchez, brža i Aukje za crvenu zvezdu. Stojković, prošao ga je Gordillo, Gordillo. Yeah.
Djurović, Salgiero, Valdano i Radovanović, Đurovski. Đurovski, dupli pas sa Merkelom. Đurovski, odličan centar, šut! Janković je dugo čekao i odbranili su se sada igrači Reala. Odbranili su se igrači Reala. Sanchez na levoj strani, ali krivo... Slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Očigledno zapuštanje. Lopta i slobodan udarac za Crvenu zvezdu. Janković. Đurović. Đurović je pogrešio, ali Janković uzima loptu. Đurović. Stojković. Mrkela. Pred njim je Čendo. Ne da se prevariti Čendo. Nema faula, ali je kontakt. Još 15 minuta. Salgiero i Camacho. Centar su Kojkovića. Izišao je golman Pujo. Čendo, desni bek. Salgiero, poslani čovjek odbrane. Reprezentativac Ricardo Gallego. Salgiero. I Valdano prilici. Na sreću Valdano loše šutirao. Pogledajmo još jednom. Iznena da je došla lopta do Valdana. Ali ga je prevarila. Lepa šansa. 2-0 za Crvenu zvezdu. Camacho, to je Cortillo, blizali su tamo igrači, Stojković, poskoče vam, evo je Mrkela, Mrkela, ovdje je Vecenta. Ovo što je dobro, centar šut, skočio je Solana, Janković, Đurovski, Đurović. Trojica igrača Crvene zvezde, Cvetković u sredini, pogotovo Đurovski, u nedozvoljenoj poziciji. Gallego. Valdano. Đurovski. Đurović je ime se da... Pure.